Evo nas na početku treće četvrtine prvenstvenog meča između domaćeg Pirota i gostujuće ekipe Kolubare iz Lazarevca. Posle prvih 20 minuta ubedljiva prednost za domaći tim koju Vuk Vasić sada dodatno povećava svojim 15. poenom. Pirot ima 30 poena viška, 60 prema 30, zaista ubedljiva prednost za domaći tim koji je sjajno otvorio meč, potom čitavih 20 minuta u potpunosti kontrolisao igru. Sada Bogdanović pokušava, na kraju Vasić, potpuno nepotreban faul na kraju, bukvalno napada za gostujući tim, prvi prekršaj u ovoj četvrtini za domaći tim. Dobro je Vasić odigrao u odbranu, ali na kraju ipak napravio prekršaj, tako da gosti dobijaju još 14 sekundi za svoj napad. Sinđelić pokušava za 3, nije pogodio, ali su gosti dobili faul. Faul Vuka Vasića, njegova druga lična odmah. Upravo nije napravio ni jedan prekršaj. Bogdanović za 3 ne pogađa. I treću zastupni napad za gostujući tim. Ponovo Vasić dobar u odbrani. Ali sudije kažu da je gazio liniju, tako da će ponovo lopta pripasti gostima iz Kolubare. Još 14 sekundi imaju gosti. Novih. Evo sada za 2. Nije pogodio Radomirović i konačno je završen i ovaj napad gostujuće ekipe. Sada pokušaj za 3 poena i piratskog tima. Radulović nije pogodio. Kratko Burgić, najefikasniji igrač gostujućeg tima. Mislim da su bili koraci, to očigledni, sudije kažu da nisu. Radomirović postiže svoj 6. poen. Dimitrije Đorđević sa loptom. Ispred njega prvo košarkaš koji je postigao poene. Sada dobro odbrana Jeftića koji ide u kontru, ali gubi loptu. Stojković, Đorđević, pokušaj alejupa. Sada se igra brzo, ali puno grešaka na ove strane. Nema zakucavanja. Na kraju rampa Stefanovića, Vuk Vasić fauliranje. Bogdanović pravi prekršaj. Čitav minut Jurnjave bez poena i dalje je 60-32, a Pirot ima napad. Dimitrije Đorđević ubacuje loptu, Stefanović pravi blok. Čeka se, ne čeka se više niko, s obzirom da je prošlo 5 sekundi, a da domaći nisu uspeli da ubace loptu na teren. Dosta grešaka zaista u ovom trenutku, posle zaista poluvremena u kome je bilo puno poena. Evo sada Burgić postiže svoj 14. poen, on je ujedno i najefikasniji igrač u domaćem timu, jedini dvocifreni koji odskače malo sa poenima. Sada Piroćanci, Stojković za Stefanovića, faul Vuka Vasića u napadu, njegova treća lična. ...60-34... i novi napad za gostujući tim, već druga rampa beka pirotskog tima Stefanovića koji je sada sa loptom i nagradio se za dobru odbranu i poenima. Njegov četvrti. A evo i novih poena za Radomirovića. 8. 62-36, konačno neki poeni posle onih minut i po. Dimitrije Đorđević za 3, kratko, nema poena. Bogdanović spušta loptu pod koš. Sada
Sinđelić ima otvorenu trojku, nema ništa od poena, ali gosti ponovo imaju novi napad. Dosta ofanzivnih skokova gostujućeg tima u ovom delu meča. Evo i drugog dvocifrenog košarkaša u gostujućem timu, to je Vladimir Radomirović, koji prvo postigao svoj 10. poen. Gosti nekako uspevaju da smanje tu razliku na 24 poena, 62-38 je. Radulović zida i postiže, i on je dvocifren, ovo je njegov 10. poen. Burgić protiv Stojkovića igra, Burgić i dalje sa loptom. Jeftić za malo da preseče Stojković loptu, ništa od toga, ostao je Burgić sam i on je trenutno najefikasniji igrač na meču sa 17 poena, 64-41. Stefanović i Radulović, Stefanović pa potom Dimitrije Đorđević. Stojković da vrati odmah trojku i uspeva. Strahinja Stojković, tri trojke, ukupno 9 poena. Priznat je koš, ali je sviran i faul, tako da je s ovim prekršajem domaći košarkaši izašli iz bonusa. Bogdanović, potom Sinđelić, Jeftić. Bogdanović za tri pokušava, ali Burgić hvata tu loptu, promašio je Radomirović, a Burgić postigao već svoj 19. poen. Dimitrije Đorđević. On ima 14 postignutih poena. Radulović, Radulović. Nema ništa od poena. Hvata Radomirović. Radomirović, seče to. Stojković za Radulovića. Biće dva bacanja. Razgovor sudije sa Uglješom Radulovićem. Ostaje na parketu Bojan Bogdanović, gostujući košarkaš, iako je on napravio faul, ali je potom nezgodno pao. Pavle Stepanović ulazi kod gostiju, menja Bogdanovića, a Radulović ima dva slobodna bacanja. Prvi put je precizan. I drugi put, njegov 12. poen, 69-43. Burgić čeka blok Jeftića, potom Stepanović, ponovo Burgić, igra protiv Radulovića, nema poena Stepanovića. Stojković već u kontri, Đorđević za tri, precizan. Njegov 17. poen, 72-43. Burgić nastavlja, 21, jedini raspoloženi košarkaš gostujućeg tima, 72-45. Dimitrije Đorđević za Vuka Vasića. Faul Radomirovića. Sudije kao da čak i nisu želeli da sviraju ovaj prekršaj, ali je gostujući košarkaš sam podigao ruku. Izlazi Stefanović, pardon, a ulazi Kovačević kod domaćih. 3.50 do kraja treće četvrtine. Vasić, Radulović, pa Stojković, Đorđević. Đorđević do kraja nije pogodio, nema ni faula, kažu sudije.
Pokušaj kontre za gostujući tim. Iz trka postiže trojku kapiten gostujućeg tima Vukašin Sinđelić, njegov peti poen, 72-48. Stojković, Radulović ide pod koš, ipak ne, vraća se u blok, pokušaj pika, Dimitrije Đorđević, nova trojka, njegov 20. poen, on je najefikasniji kod domaćeg tima, pored njega Vuk Vasić 15. 75-48, a ovo je najefikasniji igrač meča. Evo je Jeftića, Jeftić protiv Stojkovića, izloči za tri, a ne pogađa Radomirović. Stojković, ima li trojke za Kovačevića? Nema. Radomirović, sada ponovo za tri, pogađa Sinđelić, njegov osmi poen, 75-21. 2-25 do kraja treće četvrtine. Đorđević. Nije prošlo ovo. Jeftić. Faul Dimitrija Đorđevića i to sudije kažu da je ovo namerna lična greška, tako da će biti dva bacanja i lopta sa strane za gostujući tim. David Jeftić će na liniju za slobodno bacanje, do sada je postigao 3 poena. Prvi put precizan. 75-52. Ima još jedno slobodno bacanje. I drugi put siguran. 22 viška za Pirot. Stepanović ubacuje loptu u igru. Burgić. Sada novi pokušaj za tri. Ovoga puta nije pogodio kapitan gostujućeg tima. Sinđelić. Da pokuša da pusti barem razliku ispod 20. Dimitrije Đorđević za Vuka Vasića, koji postiže poene uz faul. 17. poen Vuka Vasića. ...77-53. I dodatno slobodno bacanje za Vasića. Pogodio je i njega, tako da je na 18 poena. Ponovo 25 viška za Piroćance, samo za kratko, s obzirom da Burgić postiže svoj čak 24. poen, 78-56, a minut 45 do kraja treće četvrtine. Dimitrije Đorđević igra protiv Radomirovića. Faul Pavla Stepanovića, kažu sudije. I gosti su ispunili bonus, tako da će Uglješa Radulović imati dva slobodna bacanja. Malo čas je bio precizan. Ovoga puta ne pogađa prvo. Drugi put sigurni. Njegov 13. poen. Pavle Stepanović odlazi na klupu. I tehnička greška za Pavla Stepanovića, zato što je udario u klupu. Sada ga trener i šalje u slačionicu. Poprilično nervozan gostujući košarkaš, bio je nervozan i u prvom poluvremenu, tada je promašio čak 4 slobodna bacanja za redom. Očigledno da se nervoza prenela, a Kovačević ne pogađa slobodno bacanje posle tehničke greške. Ostaje 79-56. Radomirović, Burgić,
Burgić do kraja ovoga puta prekratko, mislim da se i on malo umorio. Dimitrije Đorđević do kraja, izlazi lopta iz koša, ipak Sinđelić vuče kontru, čeka ga Vuk Vasić, na kraju Radomirović postiže svoj 12. poen, 79-58. Stojković, Kovačević. Igra protiv Radomirovića, ide pod koš, hrabro i postiže svoj prvi poen. 81-58. Ponovo je Sinđelić razmišljao o šutu, ali ipak nije. Sada Vasić za kratko ipak seče tu loptu. Jeftić, novi pokušaj za tri, nema pogotka Sinđelića. Dimitrije Đorđević hvata tu loptu. Đorđević, još 15 sekundi do kraja ove treće četvrtine. Mislim da je pitanje samo kojim rezultatom će biti ovaj završen ovaj meč. Pirot vodi sa 23 poena viška. Polaže loptu u zadnjoj sekundi. Najefikasniji igrač meča, David Burgić, loptu u koš, 81-60 je posle 30 minuta igre, zaista ubedljiva prednost za domaći tim. Najefikasniji David Burgić, gostujući košarkaš koji je malo čas postigao poene. On je ubacio 26. Što se tiče domaćeg tima, Dimitrije Đorđević 20, Vuk Vasić 18, dvocifren je i Uglaša Radulović koji je postigao 13 poena, Strahinja Stojković postigao 9, sve van linije za 3 poena, dakle 3 trojke, Vladimir Stefanović 4, Mateo Kovačević 2 poena, Dušan Filipović 8 i Nikola Đonlić 5 poena, to su strelci za domaći tim koji sledeće nedelje ima jako, jako tešku utakmicu s obzirom da gostuje ekipi Radničkog, lideru tabele, ekipi koja za sada ima skoro 23 pobede i svega 2 poraza na svom kontu i oni su ubedljivo prvi, videće se koja će ekipa na kraju završiti na drugom mestu. Za sada Mlada Smederevska Palanka i Hercegovac se bore za taj plasman u viši rang takmičenja, imaju po 44 poena, tu je i borac iz Zemuna sa jednim porazom viška. Ali da mi otpratimo ovaj meč do kraja, koji čini mi se da je rešen, ali ipak red je ispratiti ovo. Pokušat će ponovo za 3 poena i neće pogoditi kapiten gostujućeg tima Sinđelić. Zato Stojković ide do kraja i ne pogađa takođe. Sada se igra brzo. Sjajna rampa Radulovića. Bar gledamo atraktivnu košarku. Stefanović i dalje sa loptom. Dimitrije Đorđević zato nastavlja svoju seriju pogodaka za 3 poena, njegov 23. poen. Burgić čeka blok Radomirović, daje loptu Radomiroviću. Burgić do kraja upisuje nove poene. 84-62. Stefanović predvodi napad domaćeg tima, Kovačević, Đorđević za 3, još jednom, njegov 26. poen. Burgić, sada je jedino pitanje, čini mi se ko će biti najefikasniji igrač meča, a umeđu vremenu Vesković postiže svoj 4. poen. 87-64, kažem jedino pitanje, s obzirom da je Burgić postigao 28, a Dimitrije Đorđević 26 poena i nastavlja da šutira Dimitrije Đorđević. Treća trojka u nizu, 29. poen, praktično sve je postigao sa istog mesta.
Nema ništa od ovih poena, sudije su svirale ranije. 90-64, ponovo ubedljiva prednost, zapravo ubedljiva prednost od samog početka meča. Gosti zaista ni jednom nisu čak ni pripretili i pokušali da se približe tokom ovih sada već 32 minuta igre. Đorđević za Vasića. Ponovo Dimitrije Đorđević. Izvlači se lopta za Kovačevića. Kratko. Vesković hvata loptu pod svojim košem i ide napred. Sinđelić ipak neće za tri. Burgić. Burgić ide do kraja i pogađa. Njegov 30. poen. Đorđević. Kovačević pa Đorđević ponovo. Radulović. Đorđević je ponovo za tri. Ovoga puta nije pogodio. Vesković. Lopta i dalje ostaje za gostujući tim. Ubacit će Burgić u igru. Radomirović. Radomirović igra protiv Vuka Vasića. Radomirović, dobra odbrana Vasića. Stefanović u kontri do kraja. Pogađa. Njegov šesti poen. 92-66. Burgić za tri, ne pogađa. Skače Vasić, Đorđević. Đorđević nastavlja sa šutevima za tri, ovoga puta prekratko, kontra za goste. Lagano polaže Sinđelić. Njegov deseti poen. 92-68. Vasić. Kovačević. Krenuo je, pa stao je, napravio korake. A evo prilike da prvi put večeras na parketu vidimo i mladog Pavla Pančića. Košarkaša Pirota, izlazi Dimitrije Đorđević. Postigao je, kažem, 29 poena u dosadašnjem toku meča. Burgić sada za tri pokušava. Petković i ne pogađa. Bore se gosti. Ipak lopta pripada domaćim košarkašima. Pet 58 do kraja. Mislim da sudije gledaju semafor. Dvadeset sekundi će imati domaći košarkaši za ovaj napad, a ne 24 sekunde. Kažu da je ipak bio krenuo posled pirotskog tima. Zbog toga ovih 4 sekunde manje. Stefanović. Lopta za Radulovića. Pokušaj alejupa nije prošao, ali će Radulović, mislim, imati dva slobodna bacanja. Bio je pokušaj šuta očigledno. Prvi put precizan. Njegov 14. pogodak, 93-68. I drugi put.
Burgić protiv Kovačevića. Sinđelić za tri, kratko je to. Vasić. Stefanović. Kovačević za Vasića. 10 sekundi za ovaj napad. Stefanović završava šutem za 3 poena, njegov 9. poen. Burgić. Protiv Radulovića. Burgić do kraja precizan. 32 poena, skoro polovinu pogodaka za gostujući tim postigao je ovaj igrač. Nije to baš puno pomoglo njegovom timu. Kovačević. Radulović, ponovo je fauliran. A vidjet ćemo prvi put večeras i Andreju Kostića. Prvi put na parketu. U domaćem timu. Kod gostiju izlazi Vesković. A Bojović ulazi na teren. Radulović, ukoliko pogodi ovo slobodno bacanje, će verovatno na klupu. Kažem, sprema se Andreja Kostić. Pogodio je Radulović i odlazi na klupu. Njegov 16 poena u ovom meču. 98-70 je petorka Pirota sada. Kostić, Vasić, Pančić, Kovačević i Stefanović, dok se ta mlada petorka Pirota, ali meč je zaista davno rešen. Sada pokušava Jeftić i dobija prekršaj. Kovačević napravi ovaj prekršaj, tako da će i mladi košarkaš Kolubare imati dva slobodna bacanja. On je do sada već postigao 5 poena. 4,5 minuta je do kraja ovog meča. Prvi put precizan. Drugo bacanje za Davida Jeftića. 98-71 je trenutno. Drugi put nije pogodio. Ide Vasić napred. Stefanović. Stefanović ima još 5 sekunde. Pavle Pančić za 3. Nije pogodio, ali skače Kostić. Ipak na kraju ne dolazi do lopte. Nema bržeg napada za gostujući tim. Sinđelić, pa Petković, sada Jeftić. Jeftić, prolazi Jeftić i postiže svoj 8. poen. 98-73. Stefanović. Pančić. Stefanović, nije prošao. Nema ni faula, kažu sudije. Jeftić. Burgić za 3. Pogađa. 35. njegov poen. 98-76. Lokostića, Stefanović do kraja srlja. Ne prolazi to. Jeftić ide do kraja i ne pogađa. Sada kratka serija grešaka i na jednoj i na drugoj strani. Kovačević. Greši Kovačević. Sudija malo pomaže domaćim igračima. Mada je meč rešen. Nije se baš najbolje kretao sudija, ali pa su uspjeli nekako domaći da se odbrane. 2,5 minuta do kraja meča. Pančić.
Pančić za trik, prekratko. Nema trojke ni na drugoj strani, ali ponovo samo za kratko lopta za Kolubaru. Napad za Piroćance, Kovačević, ponovo mu se vrati lopta, Kostić, postiže Kostić svoje poene i on se upisuje u strelce. I postiže ravno 100. poen za domaći tim, Burgić nije pogodio, skače Vasić, Stefanović, kontra za domaće, prekršaj Bojovića. Tačno 100 sekundi do kraja ovog meča koji je, čini mi se, bio rešen već na samom početku. Ubedljiva pobjeda domaćeg tima i to sa 100. A, kažem, sledeće nedelje očekuju ih zaista težak posao s obzirom da gostuju ekipi Radničkog, prvoplasiranom timu. Stefanović nije pogodio, Kostić, ofanzivni skok, ali nema pogotka. Kontra za goste. Biće bacanja. I prilika za Ognjena Petkovića da se upiše u strelce. Petković prvi put večeras na liniji za slobodno bacanje. Prvi put precizan. 100 prema 77. I drugi put. Stefanović. Kostić, koraci. Burgić, najefikasniji igrač meča, 35 poena je postigao ovaj košarkaš. Kada kapitan Sinđelić, ponovo Burgić, Jeftić je pod košem, a Burgić ide do kraja, izlazi lopta iz koša, Vasić pa Kostić, Stefanović, Pančić, i izlazi lopta iz koša i uspeo Pavle Pančić da se piše u strelce. Sinđelić pogađa trojku, njegov 13. poen, 100 prema 81, zaista dosta dugo gosti nisu bili na ispod 20 razlike. Stefanović, uspela je nekakova lopta da se provuče kroz koš za 11. poen Stefanovića, 102-81, 20 i sekundi do kraja, Jeftić nije pogodio. Pirot ima poslednji napad u meču koji je domaći tim poprilično ubedljivo dobio. Neće se igrati, ostavljaju loptu košarkaši na centar i to bi bilo to. Pirot Kolubara ubedljivih 102-81. Zaista lagana pobjeda domaćeg tima pred gostovanje lideru ekipi Radničkog. Prijatno i vidimo se.